Manifestacija na kojoj učenici osnovne škole Ksavera Šandora Đalskog izvode razne tradicijske plesove se u Zaboku održava već 10 godina. Više od tradicije veseli nas da svake godine i oni koji kreću u prvi razred kao i oni koji su u završnim razredima sa veseljem dočekuju tu manifestaciju stvaralaštva početka ulaska u folklorni svijet, u njegovanje tradicije i da gledajući iz iskustva vlastitih unuka da se to s veseljem uči i priprema. Novom događanju izvode se tradicijski plesovi Hrvatskog Zagorja kako bi se učenicima približilo bogato folklorno bogatstvo tog kraja. Folklor našeg Zavića radi se o folklornim tradicijskim plesovima Hrvatskog Zagorja u kojem naši učenici, svi učenici, dakle ove naše osnovne škole tijekom jedne godine savladaju jedan zagorski ples, a plesovi su prema svojoj složenosti raspoređeni prema uzrastu, tako da eto, prvi razred svi plešu jedan ples, drugi i tako do osmog razreda. Suradnja između osnovne škole Ksavera Šandora Đalskog i ansambla Zabok donosi kvalitetniju nastavu tradicijske kulture u školi. To je došla ideja od ansambla Zabok i kad smo osnivali folklornu grupu za slobodnim aktivnostima u nižim razredima, došlo do te ideje, projekt se razvio. Dakle, djeca kroz 8 godina u osnovnoj školi nauče 8 tradicionalnih naših plesova. Sada nastavljamo, vjerojatno ćemo ovi sljedeći 10 godina raditi da nam krenu prvo 8. razred zajedno plesati sa prvim razredima, da ponavljaju te plesove, da ih ne zaborave. Ansambl Zabok ima svoj prostor u školi, te ova suradnja prirodna. Učenici su plesali tradicionalne plesove poput polke pod Mostecom, pa ples Sel muže krepu, dok su osmaši imali najzahtjevniju izvedbu na obrtštajersku glazbu.